Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj tokom prvog mjeseca ove godine evidentirano je ukupno 76 krivičnih djela, što je za 8,4% manje u poređenju sa istim mjesecom prošle godine. Koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela iznosi oko 70%. U toku mjeseca januara evidentirano je 69 krivičnih djela opšte kriminaliteta, što je za 4,2% manje u poređenju sa brojem krivičnih djela u januaru prošle godine, kada su evidentirana 72 krivična djela. Tokom januara dogodilo se 89 saobraćajnih nezgoda, što predstavlja povećanje za oko 5% u poređenju sa istim mjesecom lani. Najčešći uzroci saobraćajki bili su strana kretanja, neprilagođena brzina, dok su u najvećem broju slučajeva saobraćajnu nezgodu prouzrokovali vozači pod dejstvom alkohola. Tokom mjeseca januara nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim licima. Napomenuo bi da je u januaru 2019. godine bila jedna takva nezgoda. Tokom januara teške tjelesne povrede je zadobilo 6 lica, smanjenje za 14,3% u odnosu na januar prethodne godine, ali je broj saobraćajnih nezgoda sa lakše povređenim licima, odnosno broj lakše povređenih lica, povećan za čak 90%. Januar je donio i enormno povećanje prekršaja prosjačenja, i to za čak 350%. Kako je rečeno iz Policijske uprave Doboj, policijski službenici kada zateknu na licu mjesta osobe koje prosjače, oduzimaju novac i izdaju prekršajni nalog. Ispred tržnih centara, ispred pijace i slično. To su uglavnom mjesta gdje veći broj građana dolazi, tako da je vjerojatno razlog zašto oni na tim mjestima prosjače. Bezbjednosna situacija na području koje je pokriva Policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća u prvom mjesecu ove godine, ocjenjeno je na konferenciji za novinare. U januaru su na području koje je pokriva ova policijska uprava ukradena 3 automobila, od kojih je jedno pronađeno. Mi smo prošle sedmice na području opštine Tešanj izvršili pretres na jednom autootpadu, kom prilikom smo utvrdili, odnosno pronašli dijelove vozila od 4 vozila koja su ukradena na području PU Doboj. Policijski službenici će i u narednom periodu nastaviti sa preduzimanjem pojačanih aktivnosti u cilju održavanja povoljnog stanja bezbjednosti. Tokom ovog mjeseca na području Policijske uprave Doboj kontrola brzine kretanja vozila vrši se ručnim laserskim uređajem za mjerenje brzine TrueCam, dual radarom i presretačem.